Grad Novi Sad i Biblioteka Matice Srpske domaćini su ovogodišnjeg naučnog skupa koji okuplja najeminentnije srpske bibliotekare matičnih biblioteka Srbije. Imajući u vidu da smo mi prošle nedelje u našoj gradskoj biblioteci, u našoj matičnoj biblioteci već promovisali određene inovacije kada je u pitanju bibliotekarstvo, ovo je logičan sled i nastavljamo da podržavamo bibliotečko informacijonu delatnost. Pored gostiju iz Srbije, naredna tri dana Novi Sad ugostiće bibliotekare iz Rusije, Mađarske i Republike Srpske, gde će biti predstavljeno 30 referata na temu rukopisno štampana knjiga. Ja svakako smatram da će u razmjeni iskustava inostranih naučnika i naših domaćih čuvara nacionalnih blaga, da tako kažem, moći da se primeni u razvoju svakako bibliotečko informacijone delatnosti u budući. Prema rečima upravnika Biblioteke Matice Srpske Selimira Radulovića, ta ustanova posjeduje najbolju zbirku publikacija rukopisne i stare štampane knjige, pa je i logično da bude domaćin konferencije sa takvom tematikom. Savremeni čovjek se mora vratiti svet u knjige i savremeni svet mora na adekvatan način tumačiti i razumevati sve knjige. I ova današnja konferencija, odnosno ovaj međunarodni naučno-stručni skup održava se u tom duhu da prepoznamo na pravu meru i pravi odnos prema svetu knjigu. Kako bi razumeo budućnost, čovjek se okreće prošlosti, jer tek kad prihvati i razume rukopisnu štampanu knjigu, razumeće i knjigu savremenog doba. Zaključak je ovogodišnjeg Biblioneta.